Jubilarni 40. festival folklornih tradicija Vojvodine Panonski Vašar imao je svoj uvod pred početak manifestacije. Na trgu Nikole Pašića u centru Vrbasa otvorena je izložba posvećena kulturi, tradiciji i običajima Roma, sa čime je nezvanično počeo ovogodišnji festival. Ove 40. po redu manifestacije koju opština Vrbas finansira, podržava i svakako ćemo nastojati da podržimo ne samo ovu, već i sve druge festivale i manifestacije koje imaju za cilj negde da promovišu jednu naciju. Ove godine kao domaćin će se predstaviti i Romska nacionalna zajednica, tako da je ova izložba danas zapravo poslužila kao jedan uvod i poziv svim građanima da posete ovu manifestaciju na platovu ispred Centra za fizičku kulturu 21. i 22. septembra. Pored tekstova i slika koji su izloženi na trgu, članovi Romskog kulturno-umetničkog društva okupljenima su prikazali kroz muziku i ples samo deo onoga što ih očekuje narednih dana. Koliki je značaj ovogodišnjeg Panonskog vašara koji će široj publici i javnosti, pored ostalog, predstaviti i prikazati romsku kulturu, pitali smo predstavnika Nacionalne zajednice Roma i saradnika humanitarnog udruženja Tabita Aleksandra Subotina. Prvi put mi kao jedna od 26 nacionalnih zajednica možemo pokazati svoju kulturu, tradiciju i običaje, a pogotovo na ovako velikoj manifestaciji kao što je Panonski vašar. Za naše Rome u opštini Vrbas, kao što sam rekao, to je prvi put i verujem da će biti podstrek da konačno i mi u opštini Vrbas u našoj romskoj zajednici zaživi romski folklor, udruženja još više koje će se baviti kulturom i negovati našu tradiciju i običaje. Vojvodina, a samim tim i Vrbas, čine jednu multikulturalnu sredinu. Komšijski odnos između svih nacionalnosti i zajednica koje žive na ovom prostoru odlika su vojvođanskog načina života. Panonski vašar, koji svake godine predstavlja različitu nacionalnu zajednicu, u stvari predstavlja bogatstvo kojim se ponosi opština Vrbas.